započeti Veliki petak čitanjem 12 evanđelja o Hristovom stradanju. Bogoslužbeno smo nastavili da praznujemo jutros služenjem carskih časova, jer se sveta liturgija ne služi, ne prinosimo mi sveštenoslužitelji danas žrtvu kada Hristos sebe prinese na žrtvu na krstu na Golgoti. I evo, iznošenjem plaštanice, platna na kome je izobraženo polaganje Hristovo u grob, celivanjem iste, služenjem svetoga bogosluženja večernjeg na Veliki petak, nastavili smo da se molimo raspetom Hristu sa nadom da dočekamo, da mu se zamolimo i da mu zablagodarimo i u dan Vaskrsenja. Ovaj dan jeste dan Božji, dan Hrista raspetoga, ali je i dan velike borbe za čoveka. Borbe koja se odvijala i koja se odvija i do dana današnjeg između Boga i demona. Borba je dakle za čoveka i čovek je tu u nekom centru pažnje pored samoga Gospoda raspetoga. A ljudi su uvek bili podeljeni samo na dve strane, u dva tabora, kao što je i na Golgoti bilo. Dva razbojnika, jedan sa leve, jedan sa desne strane, pored Hrista, jedan pokajani, jedan nepokajani. To je ostalo i do dana današnjega. Pokajanje je svrha i cilj ovde na zemlji, to je Gospod nama ostavio, stavio nam u zadatak. I ovaj ceo post je bio posebno naglašen sa tim zadatkom i sa tim ciljem. Videli smo kakav je glas išao sa zemlje ka krstu, praktično sa zemlje ka nebu. Glas horski, raspniga, raspniga. A također vidjeli smo i glasove i glas koji je dolazio sa krsta gdje je Hristos bio razapet. Glas koji je bio upućen pokajanom razbojniku koji je tražio da ga se Gospod seti, da ga pomene u carstvu njegovom i Hristov odgovor: zaista ti kažem, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Važan je taj glas jer je razbojnik, kako naš narod kaže, osvetlao naš obraz. Razboriti razbojnik tražio je pokajanjem mesto u carstvu Božijem zajedno u društvu sa Hristom. A onaj isti glas, glas Gospodnji, glas Hristov sa krsta, također je bio odgovor svima onima koji su tražili raspeće Hristovo, koji je se obratio Ocu svome, rekavši: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Ta milost Božija koja je sa krsta došla tada na Golgoti, dolazi svakodnevno, samo je bitno da mi potražimo od Gospoda da nas se seti u carstvu njegovom. Kalendar ove godine je hteo da u odnosu na prolećnu ravnodnevicu Vaskrs bude praktično u najranijem terminu. Samo 4 dana nas dele od najranijeg termina kada Vaskrs može inače da padne po kalendaru. I taj isti kalendar je doneo nama da večeras pevamo i na večerju blagovesti. Imamo dakle blage vesti sa krsta Hristove, imamo blage vesti sa neba koje je arhangel Gavrilo doneo presvetoj Djevi i imamo odgovor devojke Marije koja je kazala: neka bude
po volji Božjoj. Neka ovi glasovi sa krsta i glasovi arhangelski dovedu nas i do velikog i najvećeg praznika Vaskrsenja Hristovog, kada se, da će Bog, nećemo razlikovati u pozdravu i odpozdravu, kada ćemo potvrđivati da je Hristos zaista vaskrso. Neka je pokajnički krst na svima vama, jer mi izbora drugoga nemamo. Krst jedan je Gospodnji, drugi je nepokajanog razbojnika, neka nama bude krst pokajanja sada i uvek i dok smo živi ovde na zemlji. Amin.